U današnjem videoklipu analiziramo koji će to novi školsko-borbeni avion zameniti postojeću flotu domaćih mlaznih školsko-borbenih aviona G4 Super Galeb u srpskom ratnom vazduhoplovstvu. Kako je ministar odbrane Stefanović pre par dana izjavio u emisiji RTS-a da je Ministarstvo odbrane Srbije donelo odluku da zadrži 3 eskadrile mlaznih borbenih aviona ili u varijanti sa 2 eskadrile višenamjenskih borbenih aviona i jedne školsko-borbene u srpskom ratnom vazduhoplovstvu. A sa koliko je trenutno borbenih vazduhoplova srpsko ratno vazduhoplovstvo raspolaže? Zna se da srpsko ratno vazduhoplovstvo trenutno raspolaže sa 14 modernizovanih višenamjenskih borbenih aviona MiG-29 SM, desetak modernizovanih jurišnih aviona Il-22 Orao, uzeti sa rezervom, jer je to prošle godine izjavio predsjednik Srbije. A po najavi zamjenika ministra odbrane od prošle godine, treba da ih bude jedna eskadrila modernizovanih Orlova u naredne 2 do 3 godine i da ima 20 školsko-borbenih aviona G4 Super Galeb, a svega ih je oko 8 trenutno u letnom stanju. Kada se sve sabere i oduzme, Srbija će u narednih par godina imati do 40 mlaznih borbenih aviona u letnom stanju, koji su na tehničkom nivou borbenih aviona od pre 20 godina i koje definitivno treba zameniti u roku od 5 do 10 godina. Onda se ispostavlja da ako Srbija zadržava 3 eskadrile borbenih aviona, da će se zamenuti svi trenutni tipovi aviona u ovim eskadrilama. 2 eskadrile će biti opremljene višenamjenskim borbenim avionima, od kojih će jedna biti stacionirana na aerodromu pukovnik pilot Milenko Pavlović u Batajnici, a druga eskadrila će biti stacionirana na aerodromu Lađevci kraj Kraljeva i vremenom će zameniti jurišne avione Orao u 241. lovačkoj bombardirskoj eskadrili Tigrovi. Treća eskadrila je školsko-trenažna 252. na aerodromu Batajnici, koja je uvijek imala pored školsko-trenažne i sekundarnu borbenu ulogu. Kako se iz izjave ministra odbrane Stefanovića može saznati, Srbija se nije konačno opredijelila za svoj novi višenamjenski borbeni avion i da se u tom procesu pregovara sa više zemalja ponuđača takvih aviona, kao i da se pregovara i o novim i o korišćenim avionima. U ovom videoklipu nećemo i dalje razmatrati, već ćemo se fokusirati koje bi školsko-borbene avione mogla da dobije 252. školsko-trenažna avijacijska eskadrila Kurijaci sa Ušća. Pošto u novo nastalim svetskim neprilikama nema šanse da sa Rusima sklopim ugovor o kupovini školsko-borbenog aviona JAK-130, onda bih svakako izdvojio i kineski trenažni borbeni avion JL-10, odnosno L-15. Ovaj školsko-borbeni avion u varijanti L-15B sa motorima sa dodatnim sagorevanjem leti brzinom od maksimalnih 1,4 maha i ima ugrađeni radar i rakete tipa vazduh-vazduh srednjeg dometa. A tu je i cena ovog aviona koja predstavlja posebno povoljnu kupovinu. Zambija je ovakvih 6 aviona platila oko 100 miliona dolara, što predstavlja bagatelu s obzirom da je u pitanju ceo paket koji uključuje naoružanje i svu prateću opremu za cenu od svega 16,5 miliona američkih dolara po avionu. Kako se Srbija pak odlučila za kupovinu višenamjenskih borbenih aviona zapadne proizvodnje? Logično je da nabavi školsko-borbeni avion koji je kompatibilan sa arhitekturom zapadnih aviona, na koji pilot treba da pređe sa mlaznog trenažnog aviona. U videoklipu koji sam objavio o italijanskom trenažnom borbenom avionu M346 Master, koji košta nevjerovatnih 25 miliona američkih dolara u osnovnoj isključivo trenažnoj varijanti, što u cenovnom rangu južnokorejskog trenažnog borbenog aviona T-50, kojeg zbog svojih taktičko-tehničkih karakteristika nazivaju još i mini F-16, onda ovaj avion treba svakako razmotriti kao opciju za opremanje školsko-trenažne eskadrile Kurijaci sa Ušća. Zato ću vam u ovom video radu približiti ovaj danas najmoćniji školsko-borbeni avion u svetu, T-50 Golden Eagle, koji bi po svojim karakteristikama zadovoljio postavljene zahteve za trenažu i borbenu primjenu u srpskom ratnom vazduhoplovstvu. U pitanju je nadzvučni avion maksimalne brzine oko 1,5 maha, koji predstavlja klasu za sebe i koga popularno zovu mini F-16, a za čiju nabavku još 2015. godine bilo zainteresovano i Hrvatsko ministarstvo odbrane, skraćeno MORH.
Tada je Hrvatska bila spremna da izdvoji oko 400 miliona evra ili oko 440 miliona američkih dolara za 12 aviona u najboljoj varijanti ovog aviona, laki lovac jurišnik i trenažni avion FA-50, što iznosi preko 36,5 miliona američkih dolara za jedan FA-50. Sa visokim performansama ide visoka cena aviona koji u slučaju T-50 u školskoj borbenoj varijanti TA-50 ili FA-50 dostiže cene većih borbenih aviona tipa kineskog IF-17 ili indijskog Tejasa. Razvoj ovog južnokorejskog supersoničnog trenažnog aviona T-50 započet je 1992. godine u programu pod nazivom KTX-2. Zbog ekonomskih poteškoća ovaj program je više puta odlagan, a 1995. godine vlada Južne Koreje ga je i suspendovala. Ipak program razvoja trenažnog aviona T-50 je nastavljen oktobra 1997. godine, a 1999. je završeno konačno definisanje njegove konstrukcije. Mlazni trenažni avion T-50 je jednomotorni srednji krilac dvosed sa dva bočna usisnika vazduha i strejkovima ispred krila kao kod američkog FA-18. Njegove visoko taktičko-tehničke karakteristike i ugrađena savremena oprema danas ga čine jednim od najboljih mlaznih trenažnih aviona sa koga se u toku obuke i školanja može lako preći na najsavremenije višenamjenske borbene avione poput F-16, JAS-39 Gripena, Tajfuna, Rafala itd. A performanse su mu sledeće: maksimalna brzina Mach 1.5, dolet 1851 km, plafon leta 14.630 m, maksimalno geoopterećenje plus 8 do minus 3, maksimalna brzina penjanja 198 m u sekundi, odnos masi i potiska sa motorom General Electric F404 potiska 7,8 tona u forsažu je 0,96. Nosivost je 3740 kg korisnog tereta na ukupno 7 nosača, od toga 4 potkrilna i 2 na vrhovima krila. Životni vek konstrukcije Zmaja aviona iznosi visokih 8000 sati. Primera radi, životni vek Zmaja aviona MiG-35 iznosi 6000 sati ili 14 godina upotrebe. Ono što je kuriozitet ovog školskog borbenog aviona je što posjeduje mogućnost superkrstarenja, što danas nemaju ni mnogi pravi višenamjenski borbeni avioni poput F-16, MiG-35, JAS-39 Gripen itd. T-50 avion može postići brzinu od 1,05 maha, a da pri tome ne uključuje režim forsaža motora, odnosno leti brzinu veće od zvuka bez uključivanja dodatnog sagorevanja goriva. Zajedno sa razvojem osnovne trenažne varijante T-50, razvijen je i napredni trenažni laki jurišni avion TA-50, koji je predstavljen januara 2011. i koji posjeduje višenamjenski radar, unapređenu elektroniku i integrisano savremeno naoružanje. Najnaprednija varijanta ovog aviona ima oznaku FA-50 i predstavlja laki višenamjenski borbeni avion koji je imao prvi let maja 2011. godine i koji je u ratnom vazduhoplovstvu Južne Koreje zamenio lake američke lovce F-5. U varijanti TA-50 je ugrađen izraelsko impulsno-doplerski višenamjenski radar ELTA-ELM-2032, a verzija FA-50 ima znatno poboljšenu varijantu ovog radara koji su precizirali Južnokoreanci, a čiji domet je 150 km u prednjoj polusferi za cilj veličine lovačkog aviona, što su bolje performanse radara nego kod MiG-29SM. Osnovno naoružanje tipa vazduh-vazduh čine infracrvene samonavođene rakete AM-9L ili M Sidewinder, a uz varijantu lakog višenamjenskog aviona FA-50 se nudi rakete vazduh-vazduh srednjeg dometa AIM-120 AMRAAM, kao izraelske rakete Piton 5 kratkog dometa i Derbi srednjeg dometa. Za napade na ciljeve na zemlji podvešao lansere Lao 3xA sa 19 nevođenih raketnih zrna Hydra 70 kalibra 70 mm, kao njihovu vođenu varijantu Logir, kasetne bombe MK-20 Rokaj i CBU-58, a tu i paleta nevođenih aviobombi MK-82, MK-83 i MK-84, kao i vođene rakete vazduh-zemlja AGM-65 Maverick varijante A, B, D i G.
Za naprednu verziju FA-50 je planirana integracija vozenih bombi GBU-38/A JDM, CBU-97 i 105 SFV, kompleti za modifikaciju nevođenih aviobombi uvođene Spice 1000 i 2000, Smart Precise Impact and Cost Effective Guidance Kit. Varijanta FA-50 podvešava do 4,5 tone tereta na jednom potrupnu, 4 potkrilna i 2 nosača na krajevima krila za rakete vazduh-vazduh AIM-9 Sidewinder. Daljim razvojem varijante FA-50 ugradit će se radar s aktivnim elektronskim skeniranjem ASA i novi američki motor General Electric F414 sa američkog FA-18 verzije EF, koji ima potisak od 9,8 tona u režimu forsaža, što korejskom avionu daje odličan odnos potiska i mase preko 1. Korisnici familije korejskih i trenažnih aviona T-50 su Filipini sa 12 aviona, Indonezija sa 16, Irak sa 24 i Tajland sa 12 aviona, dok su oružene snage Južne Koreje nabavile ukupno 142 ovih aviona. Ja bih rado voleo da u narednih par godina u srpskom ratnom vazduhoplovstvu vidim 14 do 16 školsko-borbenih aviona u najbolje naoruženoj varijanti FA-50, koje ne bi koštalo više od 500 miliona eura. A koji bi vi model školsko-borbenog aviona predložili za novi školsko-borbeni avion srpskog ratnog vazduhoplovstva?